Mladi bosansko-hercegovački pjevač Jasmin Hasić iz Srebrenika preminuo je jučer u 36. godini života. Jasmin je bio jedan od najtalentovanijih pjevača nove generacije, čiji su glas i interpretacije nerijetko poredili sa izvedbama legendarnih interpretatora narodne muzike. Bio je i dugogodišnji saradnik radiotelevizije Tuzlanskog kantona i jedan od onih na koje smo uvijek mogli računati kada smo snimali svoje velike muzičke projekte. U našoj arhivi ostaju trajni snimci kao sjećanje na jedan prerano ugašeni život, ali i na osobu koja je plijenila svojim muzičkim umijećem, zaraznim osmijehom i vedrinom koja ga je uvijek krasila. Jasmin Hasić preminuo je uslijed teškog oboljenja bubrega i ostavio veliku prazninu u svom rodnom Srebreniku, Tuzlanskom kantonu i Bosni i Hercegovini. Vijest o Jasminovoj preranoj smrti duboko je potresla njegove brojne kolege, saradnike, prijatelje, koji su teško pronalazili riječi kojima bi se oprostili od pjevača. Kažu da je interpretacijama često podsjećao na legendarnog Harisa Džinovića, pa se na vijest o preranoj smrti Jasmina Hasića nekako sam od sebe nametnuo stih pjesme koju je i sam često izvodio. Šta je život par koraka, malo tuge i meraka, malo brate, malo, malo je.